18 žena iz registrovanih prijedorskih poljoprivrednih domaćinstava danas je potpisalo ugovore o preuzimanju muznih uređaja, donaciju projekta UN Women. Među njima su Nataša Karajica iz Donjih Garevaca, koja ima 50, i Merima Bešić iz Kozarca, u čijoj se štali trenutno nalazi 25 muznih grla. Imam muzilicu, ali je starija ovako i ova će mi ubrzati posao i olakšati posao. I hvala, zahvaljujem se i opštini i gradu Prijedoru i poljoprivrednoj službi što su nam izašli u susret i to omogućili. Imam muzilicu, ali više provodim vremena. Znači, ovo ćemo olakšati što sam za 2 sata, sad za sat, od velikog je značaja. Hvala svima što su učinili da dobijemo to. Ovo je jedan od projekata koji grad Prijedor realizuje u okviru rodno-odgovornog budžetiranja, a čiji je cilj poboljšanje položaja žena na selu, ostvarivanje ravnopravnosti i omogućavanje sticanja dohotka vlastitim radom i na vlastitom imanju, rekao je gradonačelnik Prijedora Marko Pavić. Smatram da su ovi projekti koji su izuzetno značajni jer se direktno tiču gazdinstava poljoprivrednih koja su registrovana i koja će i na ovaj način pomoći se da što bolje funkcionišu i da jednostavno onima koji rade na gazdinstvu, a tu su prvenstveno žene, da im lakša posao. Ovdje mi je posebno drago što se vidi da su ovo uglavnom mlađe žene, znači žene koje su u punoj radnoj snazi, a za nas je značajno da su se ono predijelile da žive na selu, da dohodak stiču svojom djelatnošću. Ovakvim i sličnim projektima sprečava se deagrarizacija sela i to je jedan od razloga što je zaslužio podršku grada Prijedora, rekao je gradonačelnik Pavić i zahvalio se agencijama iz Austrije i Švajcarske koje su finansirale ovaj projekat. Tatjana Marić, šef odsjeka za razvoj sela i poljoprivrede, izrazila je zadovoljstvo uspješnim okončanjem jednog projekta koji je namijenjen ženama. Projekat nabavke i isporuke muznih uređaja za žene koje se bave poljoprivrednom proizvodnjom realizuje Gradska uprava Prijedor uz finansiranje UN Women organizacije. Ovo je prvi put da se provodi ovakav projekat i iskreno se nadam da su korisnice zadovoljne. Dobile su muzne uređaje. Vrijednost projekta je 17.500 konvertibilnih maraka, s tim što smo po nekim predračunima kad smo radili projekat baratali cifrom od 15 uređaja, ali smo uspjeli na osnovu količine nabavke i ostalog naravno po tržišnim uslovima ostvariti pravo na 18 muznih uređaja. Marićeva je izrazila očekivanje da će ovaj projekat biti nastavljen i naredne godine.